in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's true, baby, let the light shine through. If you believe it's true, baby, won't you let the light shine through for you. In the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's true, baby, let the light shine through. If you believe it's true, baby, won't you let the light shine through for you.
Dobro večer, dragi gledalci. Budućnost protiv Cyborgsa. MatchDay 7. Vidimo sada postavu za večerašnji meč. Postava za večerašnji meč biće na golmanu je Spasojević. U odbrani su Danilo Bajović, Zorski, Petrović, sredina Mandić, Pavićević, Pećnik, Šepanović i napad Bajović, Tatar i Tanasković. Cyborgsi su nešto lošije startovali sezonu, ali dosta opasan klub. Buducnost trenutno druga na tabeli. Ispred nje je Turkić sa 2 poena više, 28, a ispod Buducnosti je Old School sa 2 poena manje od njih i možemo slobodno reći da su apsolutni favoriti ova tri tima u ovom takmičenju. Well, a very warm welcome to you on this most pleasantly clear evening. Conditions absolutely beautiful, perfect for the beautiful game. Temperatures are kind as well, no doubt playing a hand in high attendance levels as well as an elevated level of anticipation here. Surely this is the hot ticket going around in this neck of the woods. It surely must be. Thank you.
Imali smo malo tehničkih problema u studiju, izvinjavamo se. Vraćamo se nazad, brzo se otvorila utakmica, 1-0 je bilo za Buducnost, zatim su Cyborgs izjednačili. Buducnost sada konkretnija napada. Trinesti je minut. Pešnik će izvesti aut. Bajevi sa loptom. Šćepanović traži Pešnika, ali... Aleć mu oduzima, sada Pešnik ponovo dolazi do lope, do lopte. Pešnik, centar šut, opasno je i bit će korner. Iz ugla za Buducnost. Može se reći da je Buducnost favorit u ovom meču. Sjajno je pokušao Tatar, ali na kraju se spotakao i nije uspio da prođe, ali odličan potez. Zovski na lopte do Pavićevića, ali greška sada. Mandić je tamo startovao, spriječio je taj pas. Lopta do Fila. Fil do Bilala, sada napada Cyborg. Imamo naše Kiborzi. Šćepanović uzima loptu, Šćepanović do Tatara. Tatar nije stigao do te lopte, sjajno je pokušao da uposli dolje Bajovića. Ali na kraju samo out. Bilal do Fila, ali Šćepanović uzima loptu. Bajović sa loptom, ima dolje Tanaskovića. Tanasković je pokušao do Tatara, ali loš pas na kraju. Ali evo sada ponovo do lopte, Tanasković iskupio se. Po stranima Pešnika, centar šut Pešnika, ali intervencija golmana. Šćepanović dolazi do lopte, Šćepanović do Bajovića, Bajović šutira iz prve. Izblokiran je Pešnik nazad do Tanaskovića. Tanasković sjajno se gradi, Tanasković. Pešnik iz prve do Šćepanovića. Šćepanović povrata za Pešnika, Pešnik do Tanaskovića. Dolazi Tanasković do te lopte. Nema penala, kaže sudija. Odbranili su se sada od ovoga napada. Mandić, odlično postavljen, Mandić prema Tataru. Nije uspjela ta lopta do njega. Tatar. Do Bajovića, Bajović sjajan dribling do Šćepanovića. Previše fora je dao sebi. Šćepanović. Pavićević, odlično postavljen. Traži Tatara. Ništa od ovog napada. Gužva je sad, ali lopta do Zakoa. Uzima mu je Pavićević. Pavićević, Tatar, Tatar iz prve. Kombinuje njih dvojica, ali na kraju. Ništa od toga. Borzi u napadu, duga lopta dolje prema Bašu. Baš prima loptu za Musu. Musa šutira, ali sjajan Spasojević na golu. Ponovo Spasojević siguran. Prema Bajoviću. Tatar. Tatar do Bajovića. Do lopte Šćepanović. Kakav gol Šćepanović, ostati be. Kakav je to igrač, dragi gledalci. Pogledajte samo kako je bio na pravom mjestu. Izborio se za loptu. Nije htio da je prima samo iz prve. Opalio po njoj. Žargonski rečeno i golman je bio nemoćan. 2-1. 29. minut. Pešnik, Šćepanović do lopte, nazad do Pešnika. Pešnik, Tanasković kombinuju. Bajović, Šćepanović. Zorski do Mandića. Mandić i Bajović prelijepo kombinuju odbranu Buducnosti. Sjajna lopta za Tanaskovića. Iz prve za Šćepanovića, Šćepanović ponovo za Tanaskovića. Kombinuju njih dvojica. Udvojen je bio sada Šćepanović. Mandić, Mandić, bori se Mandić i na kraju nazad do Spasojevića. Se bori za tu loptu, ali bezuspješno. Musa sada do lopte. Vraća nazad do Zakoje. Zakova ka Filu. Zorski interveniše Pavićević. Šćepanović, Pešnik. Dosta igre iz prve večeras. I prelijepo to izgleda. Nazad do
Golmana Spasojevića. Sigurna opcija Bajevića. Nikako da priđu u golu protivnici. To je za Buducnost. Zlatka Spasojeviću, lopta prema Bajeviću, Bajević do Tatara. Ovo može biti opasno sada. Baš do lopte, ali i kako je sada silovit udarac bio. Spasojević je bio nemoćan. Nekako je prošla ta lopta do Muse. Isprve glavom do Baša i kroz golmana Spasojevića, silovi šut. Ostavno nije mogao da interveniše ovdje. Golman Buducnosti. Otvorena igra, 2-2. Bajović do Tanaskovića, Tanasković prihvata tu loptu, centrira do Bajovića, sjajan akcija i Bajović glavom. Pored gola, nije Buducnost imala sreće ovdje. Pećnik Šćepanović, Bandić, Bajović, Pavićević, Pavićević prema Tatarovi izblokira. Da li bi offside, da, čini mi se veliki offside, da. Sjajna linija Buducnosti. Tanasković prema Bajoviću, Bajović nije mogao da stigne za te lopte. Koliko će biti sudijske nadoknade? 2 minuta. Golman Silva ispucava loptu. Zoski. Pećnik na kraju do njej, nekako si izborio Pećnik. Da ispuca to prema protivničkoj polovini. Bajović sa loptom. Čeka Tatara. Nije nekako da stigne do njega, ali Mandić. Uzima loptu, ali kraj ovog poluvremena. Konkretnija, dosta Buducnost u svakom segmentu. Ima su više prekinutih lopti imali Cyborgs. 59% posjed lopte za Buducnost, 41% za Cyborgs. Početi drugo poluvrijeme. Počinje drugo poluvrijeme. 2-2 je. Ovo se da opasne akcije. Ovo je samo korne.
će izvesti taj korner. Sjajan spas ovisno golu Šćepanović, Šćepanović prema Tanaskoviću. Tanasković iz prve prema Bajoviću. Tanasković, Šćepanović. Gubi loptu Šćepanović. I sada može biti žuti karton, ali sudija je puštio prednost. Zorski, odlično skok od Zorski. Manje komunikacije između Pavićevića i Šćepanovića, ali na kraju sve se završilo dobro. Mandić oduzima loptu Mandić. Prema Tataru, nije bio u ofsajdu, sjajan paza Bajevića. Bajević je bio u ofsajdu. Tatar se sjajno izborio za poziciju. Iako na trenutak izgledalo da je možda ofsajd pozicija, nije bila. Šćepanović, Pavićević, Pavićević iz prve do Tatara. Užo je sada, petljali su se igrači Cyborgsa, ali na kraju nisu bili kažnjeni. Mandić, Mandić do Pavićevića. Pavićević sjajno prema Bajoviću. Bajović! Odbranili su se Cyborgs, jeli traji dalje napad. Tanasković sa loptom i bit će korner. 55. minut. Pesnik centrira. Pesnik do Petrovića. Na kraju Bajović dolazi lopte iz prve za Tatara. Tatar! Pored gola, ne znamo da li bi izblokiran, da bi izblokiran. Još jedan korner, ne znam, Tatar i Šćepanović Pešniku. Ima se sa Tatarom. I na kraju, samo gol out. Izgubljena lopta budućnosti. Zorski u skoku, Tanasković sa loptom, Tanasković ima Tatara, dodaje mu je, Tatar, nije mogao da prođe ovdje nikako. Pavićević, krenuo dribling, ali na kraju bezuspješno. Traje napad Cyborga, ali na kraju. Sve se završilo dobro po budućnost, samo do ruku Spasojevića. Bajević ide na tu loptu, ali nije ni zakačio. Šćepanović, Šćepanović i Pešnik, sjajno kombinuju njih dvojica. Dupli pas na kraju, lopta do Tanaskovića i još jedan korner. Prilazi Šćepanović. Slovensko reprezentativicu. Tanasković, sjajan driblik Tanaskovića do Petrovića, ali brani golman Cyborgsa. Bajović se odlično izborio za loptu, na kraju izgubio, ali mnogo jači Bajović u duelu. Ispuca Bajović, bit će faul. Bio faul od Bajovića, tamo ovo može biti žuti karton. Da, žuti karton za dvostrukog strijaca Cyborgsa. Tatar, sjajno se Tatar izborio za loptu, ali pročitao ga je Ous. Bilal, Bilal do Fila. Fil, nikome, lopta do Mandića. Nazad do Spasojevića. Spasojević ispucava prema Bajeviću. Tanasković. Tanasković za Šćepanović, ali Šćepanović je pretpostavio gdje će da se kreće igrač Kiborga. Sjajno kombinuje Tanasković i Šćepanović. Mandić sa loptom, ali gubi loptu na kraju. I evo sada kontre Cyborgsa. Opasno je, ali Zorski i Petrović su se spetljali. Traji dan je napad, silovi šut, ali Spasojević brani. Svaka čast za golmana budućnosti. Iz ugle Petrović interveniše, na kraju Bajović ispucava i ovo može biti opasno. Kontre, 2 na 1 su. U ofsajdu je bio Tatar. Pavićević, Pavićević za Tatara. Tatar iz prve za Tanaskovića, sjajan pas Tatara i Tanasković postiže pogodak.
lakše dvije zadatke obavio. Stefan Tanasković i Buducnost vodi 3-2 u 71. minutu. Ne leži baš toliko ovaj tim Buducnosti, ali svakako sada je bitno njihovo vojstvo. Sjajno propustio Tatar tu loptu. Lopta za Šćepanovića, Šćepanović iz prve do Bajevića, ali Silva je izletio i uzeo loptu u ruke. Sa Buducnost. Mandić, Tanasković, Bajović, igra iz prve, lopta je do Tatara, ima dolje Pavićevića. Pavićević može za Bajovića i to i radi, lopta na kraju do Tanaskovića. Tanasković šutirao iz prve, ali na kraju loš šut. Gol out je. Drugi meč, Buducnost igrati protiv njemačkih boraca, German Fighters. Novi su u ovom takmičenju. Trebalo bi da Buducnost uzme 3 boda protiv njih. Isto je favorit kao i u ovom meču, ali lopta je okrugla. Nadamo se da će biti zanimljiv meč, baš kao i ovaj. Tenzija, opasno je. Brani se na kraju Buducnosti, korner. Dosta neizvjestan meč. Ne može da se odvoji Buducnost golovima. Svaki napad je opasan, Spasojević sjajno interveniše ponovo. Još jedan korner. Bilal će ga izvesti 78. minut. Bilal sjajno je pronašao tamo Fila i Fil postiže pogodak. 3-3 je. Bio je sam u 16. tercu. Niko nije pazio na njega. Bilal je to primijetio. Dodao mu je loptu i ovaj onda uputio loptu u mrežu protivnika. Neoprezna obrana Buducnosti. Bukvalno čovjek stojao sam u 16. tercu. Ali to sada nije bitno. Da li može Buducnost do četvrtog gola? Tanasković je bio u ofsajdu. Tri-tri je, kako neizvjestan meč. Kako na kraju opasan protivnik za Buducnost. Iako se mislilo da će bez nekih problema da pobjedi ovo meču. Kao što kažem, lopta je okrugla. Musa. Pesnik dolazi do te lopte. Pesnik izblokiran i na kraju aut za Buducnost. Pesnik duga lopta za Tanaskovića, ali toliko jaka. Na kraju Mandić do Tanaskovića. Tanasković traži Šćepanovića, ali nije mogla ta lopta do njega. Ali izborio se na kraju za loptu Tanasković. Šćepanović prema Pavićeviću, ali prejaka je bila ta lopta na kraju. Pavićević. Loš pas Pavićević, ali nekako se to odbilo od Tatara. Nije bilo opasno na kraju. I evo sada kontre Cyborgsa. Baš do Muse. Ali Petrović je to sjajno izblokirao. Lopta neće izaći. Pavićević dolazi do nje, ali na kraju out za Cyborgse. Musa, opasno je pored gola. Ovo je bio mnogo opasan šut. Srećom po Buducnost. Nije ušlo u gol. 88. minut. Sve manje vremena da neki od ova dva tima dođe do 3 boda. Napad Cyborga. Bila sa loptom, ali Šćepanović na kraju dobro postavljen. Pavićević
Mandić sada sa loptom, Mandić za Šćepanovića. Šćepanović sjajno je vidio Tatara, ali nije na kraju ta lopta stigla do njega. Ovo je moglo biti opasno, samo da je prošla ta lopta. Pečnik centrira, do lopte Bajović prima, Bajović loptu, na kraju se brane. Cyborg Sita Nasković i dalje traje napad budućnosti. Šćepanović izblokirao tu loptu, 92. minut je. Pečnik do Petrovića. Petrović naprijed ka Šćepanoviću. Bajović prema Tataru, nije lopta stigla do njega. Vjerojatno i posljednji napad na utakmici. Da li može budućnost do pogotka? Tanasković, Pečnik za Mandića. Mandić iz okreta prema Bajoviću, nije uspio i ovo će biti kraj prve utakmice. Rezultat 3-3. Strijelci Tatar, Šćepanović i Tanasković za budućnost. Kod Cyborgsa dva gola, Beša i jedan Fila. Ubrzo drugi meč protiv njemačkih boraca. Ostanite sa nama i gledamo meč ubrzo. My own world of make-believe. Kids screaming in the cradles, profanities. I see the world through ice covered in ink and bleach. Cross out the ones who heard my cries and watched me weep. I love everything. Fire spreading all around my room. My world's so bright, it's hard to breathe, but that's alright. Hush. Carefree lately, yeah. Just picking up days.
just tripping on day. Dreams got dirty little lullabies playing on repeat. Might as well just rot around the nursery and count sheep. Over the edge, feel like I'm floating through the air. The pain I felt is paid for, all is said and done. Oh, I am restricted, fixed upon the web. I need to kick the habit that my mind is breathing in. We'll be right back.
on. To dream, believe in strength. Now I'm the only one. Krećemo u drugu utakmicu. Novi tim, njemački borci protiv već iskusne budućnosti. Stanje na tabeli, Turkić sada je odmakao 4 boda drugoplasiranoj budućnosti, a Old School i budućnost sada imaju isto bodova. Ubjedljiva pobjeda Old Schoola i Turkića, budućnost igrala X. Mada, to će svakako biti trka u troje, još nije ni polusezona. Počinje meč između budućnost e-sport Kodio i German Fightersa. Zasigurno nas očekuje zanimljiv meč. Matijas sa loptom, odmah duga lopta ka Oliveru. Šćepanović lopta na kraju do Pećnika, Pećnik nazad do Bajovića. Bajović za Tanaskovića, Tanasković povratna prema Pećniku, Mandić sjajno je pronašao Tanaskovića, ali bio je u offside-u. Do lopte Steven. Sjajno mu se postavio Tanasković, gleda ga je loptu u glavu. Pauza je. Nešto gore igra budućnosti u prošlom meču. Bili su favoriti, ali protivnik ih je iznenadio na kraju. Da li ovo meču može do pobjede? Da li ovo meču može do 3 boda? Nadamo se da nisu iznervirani zbog prošlog meča, zbog ishoda prošlog meča. Nastavlja se utakmica. Treći minut je. Pauza, njemačke borce. Erik će izvesti tu loptu. Steven do lopte, Steven za Matijas, ali Pećnik na pravom mjestu. Pavićević do Šćepanovića. Šćepanović je sjajno pronašao Tanaskovića, ali bio je u offside-u Tanasković. Odlična vizija Šćepanovića. Nešto gore pozicioniranje Tanaskovića. Sjajna lopta prema Denisu. Denis prihvata loptu, napada ga Bajović. Oduzimamo loptu i na kraju će biti korner. Steven će izvesti taj udarac iz ugla. Prilazi mu Mandić. Loptu je ispucao Bajović prema Mandiću. Pavićević do Bajovića. Bajović ima tatar, ali odlučio se da doda Šćepanoviću. Šćepanović ide sam, ali izgubio je duel na kraju. Mandić oduzima loptu, ali na kraju gubi. Oliver do Pedija. Izvinjava se Stevena. Steven je pokušao da centrira, ali Pećnik je to izblokirao. Steven, jaka lopta u 16 terac, ali Bajović sjajno postavljen. Pećnik do lopte gubi, na kraju Kristos mu uzima loptu. Sada je bio faul na Šćepanovića, čini mi se. Ne, Šćepanović je taj koji je napravio faul. Kristos prema Stevenu, opasno je, ali na kraju samo gol out.
Ostojić ispucava to prema Bajoviću. Bajović gubi vazdušni duel. Kristos do Matijasa. Matijas do Olivera, nije bilo offside-a. Sjajno je Bajović ispratio dolje napadača njemačkih boraca. I nije dopustio da se ugrozi gol budućnosti. Kristos. Pavićević oduzima loptu. Pavićević prema Tataru. Tatar nije na kraju stigao da nije. Tijodoros. Pavićević prema Stjepanoviću. Stjepanović nije bio offside, ali Tatar jeste. Možda da je propustio ovu loptu. Stjepanović, ali to sada nije bitno. To vjerojatno nije toliko lako da se uradi kao meni koji to gledam odavde iz studija. Da li je ovo bio pokušaj šuta, nije mi jasno. Ispucava Spasojević. Ali, samo nazad je vraćeno do golmana njemačkih boraca. I sad ispucava loptu. Opet jako. Prema svojim saigračima, ali Petrović na pravom mjestu. Bajović, Pećnik. Pećnik na drugoj strani gleda Tatara. Nije uspio Tatar do te lopte. Sjajna igra Bajovića za sada. Šćepanović glavom do Tanaskovića. Super ga je pronašao. Tanasković je isto tako htio da pronađe Bajovića, ali nije uspio. Šćepanović sjajno je tražio Tatara. Tatar do Pavićevića. Pavićević sada loš pas ka Šćepanoviću, ali evo greške. Šćepanović se bori za tu loptu, opasno je, ali na kraju su se odbranili nekako. Tanasković do Šćepanovića, ali loš pas na kraju za Bajovića. Ovo je moglo biti opasno. Kristos prema Pediju, ali Petrović oduzima loptu i zatim pravi grešku, ali na kraju nije opasno bilo za budućnost. Srećom. Sorski, Mandić prema Bajoviću, Bajović iz prve za Pavićevića. Pavićević je čini mi se tražio Šćepanović, ali loš pas je, evo sada kontre, Oliver centrira, opasno je, ali preko gola budućnosti. Biće gol out. Tobierson ima 4 prekinute lopte, Bajović 3. Tanasković dolazi do lopte, sjajno se gradi Tanasković, povratan pas petom, ali za Šćepanović, ali na kraju Šćepanović nije uspio dobro da uposli Bajovića. Lijepo je bio to sve zamislio Šćepanović, Pećnik, Šćepanović, Petrović sa loptom, Petrović za Bajovića, Bajović glavom za Šćepanovića, ali da li bi u offside-u Bajović? Šta se sada ovdje desilo? Sudija je podigao zastavicu za offside. Tatar je bio offside, ali loptu uopšte nije bilo namijenjeno njemu, nego Šćepanoviću. Kakva sada greška arbitara. Steven do Kristosa, odbila se lopta. Na kraju gužva, spetljali su se, ali odbranila se budućnost na kraju. Sada je faul. Od koga. Bila je gužva. Tijodor centrira, ali u offside-u je bio Pedi. Spasojević prema Tataru. Ponovo gubi vazdušni duel Tatar. Zorski. Da li je Tatar bio offside-u? Jeste. Prebrzo ga je uposlio obrambeni igrač budućnosti. Nije imao kad Tatar da se vrati. Da izađe iz offside-a. Za sada loša igra i jednih i drugih, bez ideje, čini mi se, dosta grešaka u napadu, dosta faulova, dosta offside-a,
dosta pogrešnih pasova. I rezultat, to i potvrđuje, 0-0, bez golova za sada u prvom poluvremenu, što je i bio slučaj u prošloj utakmici. Veoma rano se otvorila ta utakmica, Buducnost je povela 1-0, zatim su Kiborzi izjednačili. Na kraju je vodila Buducnost 3-2, ali posle svega toga na kraju su uzeli samo bod, strašan sada šut, Spasojević sjajno brani. Centar šut, Tanasković se vratio tu i ispucao loptu glavom. Pavićevi za Mandića, Mandić za Tatara. Tatar iz prve tije za Šćepanovića, bori se Tatar. Ovo bi trebalo da bude faul, ali ne, na kraju samo aut. Dosta gruba igra na Tatarom. Zorski. Pzorski, previše je čekao Pzorski, moglo je ovo da košta Buducnost, ali nije na kraju. Bajović, sjajan pas Bajovića za Tanaskovića. Tanasković ide sam, ima na Šćepanovića, ali odlučio se da doda Tataru i odlična odluka. Tatar se sjajno izborio za poziciju i doveo Buducnost u vodstvo od 1-0. Pogledajte samo Bajović. Odličan pas za Tanaskovića. Tanasković je krao prostor naprijed. Išao do kraja, paza Tatara iz prve u drugi ugao. Tatar je savladao golmana njemačkih boraca. 36. minut, 1-0. Do lopte na kraju dolazi Mandić, Mandić za Tatara. Tatar iz prve za Mandića. Na kraju ništa od ove kontre, Pećnik. Pećnik prema Bajoviću, sjajan pas, Bajović ima Tatara. Na kraju će sam završiti to. 0-2 je. Imao je Bajović dvije opcije. Odabrao je da on postigne gol. Što je naravno i logično, ali pokušao je da, čak i golman njemačkih boraca mislio da će da doda Tataru i krenuo je prema gore. Što je Bajović i vidio i iskusni napadač Buducnosti. Postiže pogodak. Napokon je Buducnost počela da igra. Stalno je Tatar sam. Napokon su to i primitili njegovi saigrači. Sjajan dribling Tatara. Na kraju je pao 16 terac, ali nije tu bilo materijala za 11 terac, kaže arbitar. Sada gužva. Pet igrača ide na loptu. Pet igrača njemačkih boraca. Loš prijem Petrovića. Na kraju loš pas. Da li ovo može biti opasno za Buducnost? Bilo je, ali na kraju se odbranila. Teodoros do Olivera, ali Oliver gubi loptu. Dosta neorganizovani njemački borci, videli smo sada pet igrača i išlo na loptu, na kraju su najviše sami sebi smetali. Ali to naravno ide u prilog Buducnosti, vjerojatno bi željeli da se to tako i nastavi. Ne znam da li primjećujete dolje na mapi terena, Tatar konstantno biva sam. Ne nešto dobra linija njemačkih boraca u odbrani. Trebala bi Buducnost to više da koristi. Pavićević, ponovo Tatar dolje sam. Nikoga ne gleda. Dva minuta sudijske nadoknade i ovo će biti kraj prvog poluvremena. Na kraju, dobar rezultat za Buducnost. Dva šuta, dva gola. Statistički bolji njemački borci. Bolji po posjedu lopte, bolji po šutevima na gol. Ali ono što je na kraju jedino bitno, to je rezultat. A rezultat ide u korist Buducnosti. Za manje od minutu počeće i drugo poluvrijeme.
I evo nas ponovo. Početak drugog poluvremena. Mandić. Loš pas Mandića. Kristo sa loptom. Kristo do Denisa. Denis ka Kristosu. Faul je bio nad Zorskim, čini mi se da. Spasojević. Prema Tataru. E, ovo je ono o čemu vam pričam. Ovdje je Tatar najopasniji. Brz, stabilan. I ono što je najbitnije, većinu vremena je sam bio. Tako, tako ostaviti samoga. Jednog od najboljih napadača lige. Velika greška, još veća greška je što nije bilo puno lopti ka njemu. Faul je. Su napravili njemački borci. Sada neka čudna taktika. Kao da žele da naprave offside zamku i na kraju su napravili grešku. Sjajno je pokušao Šćepanović da lobuje, ali na kraju je nekako uspio da izvuče tu loptu golman njemačkih boraca. Evo sada prilike za kontru. Kristos sa loptom, napada ga Psorski. Kristos opasno je, ali izblokirao ga Psorski na kraju i Mandić izbaca tu loptu u aut. Tijedoros će izvesti ovaj aut sada. Jako u 16-terac, opasno je, sjajna reakcija Mandića. Ekstravagantno ispucavanje lopte. Bajović prema Tanaskoviću, ali neprecizno. Steven. Steven je dobio žuti karton. Za sada, mislim, jedini karton u takmici. Dobar centar šut, ali dobar i Petrović. Šćepanović. Šćepanović, Mandić, pa Pavićević nekako prolazi ta lopta do njega, ali gubi je na kraju. Vraća se Šćepanović da pomogne odbrani tamo. Opasno je, Spasojević, sjajan Spasojević. I dalje traje napad, ali brani se Buducnost. Pavićević. Pavićević ispucava prema Bajeviću. Bajević ima Tanaskovića. Vidio je to, ali teška pozicija da se doda taj pas. Tanasković nije pokupio tu loptu na vrijeme. Nema ofsajda. Denis, sami Denis, lopta po zemlji, opasno je, greška je bilo odbrani i na kraju stativa na prazan gol. Pavićević je dobio žuti karton, ovo je sada bilo izuzetno opasno, koliko samo sreće za Buducnost. Nisam uspio čak sve ni da izgovorim koliko se brzo sve dogodilo. Nije smio golman Spasojević uhvati tu loptu u ruke, na kraju je jedva odbranio. Odbilo se do napadača jednog od njemačkih boraca koji je na prazan gol pogodio stativu. Traje napad, sjajno se postavio Psorski. Tatar, Tatar Šćepanović, zatim Tanasković ima gore Tatara, vidio ga je, ali možda kasno. Sjajno je Pavićević našao Tatara, Tatar za Bajovića, Bajović i 0-3. Drugi pogodak Borisa Bajevića. Kakav gol geter. Kakav iskusni napadač. 0-3 je 62. minut. Evo je ona Buducnost koju smo navikli da gledamo. Pad koncentracije u prvom poluvremenu. Vjerovatno zbog prošle utakmice. U početku nisu krenuli kao što znaju, ali na kraju se otvorila ta igra. Postigli su dva pogotka, a sada i treći. U ofsajdu su bili Bajević i Tatar, čini mi se da Bajević, Tatari, Tanasković, ukoliko ne grešim. Ne, nije bio Tanasković, nego Šćepanović je bio u pitanju. Sve manje vremena za njemačke borce, a sve više za Buducnost. Uzme tri boda i taman kad sam to rekao. Denis, čini mi se, postiže gol glavom. Sjajan centar šut, moramo priznati.
I još sjajni pogodak. Nećemo imati priliku da vidimo to na usporenom snimku. Ne, Oliver je taj koji je postigao pogodak. Šćepanović za Tanaskovića. Tanasković je izborio nekako za tu loptu, zatim Pećnik za Šćepanovića, ali nije uspio Šćepanović da dođe do te lopte. Steven, Pećnik nekako se zaustavio i petom prekinuo taj pas. Tanasković prema Tataru, ponovo loš pas. Oliver, vraća se Pavićević, Tatar pravi tamo faul, ovo mora biti žuti karton. Možemo reći pametan faul Tatara. Sam je htio da zaustavi potencijalnu kontru i da svojim saigračima vremena da se vrate na svoju sredinu terena. Odličan pas za Olivera, centrira iz prve, ali sjajna reakcija odbrane Budućnosti, zatim šut sa nekih 20 metara koji je prošao daleko od gola Budućnosti. Čepanović. Pavićević. Na kraju tu lopte Psorski. Čepanović do... Odbila se lopta do Pešnika, sada manja komunikacija između Tanasković i Pešnika, ali na kraju Pešnik je došao do te lopte ponovo. Tanasković. Sjajno za Šćepanovića. Šćepanović ima unutra Bajovića. Na kraju lopta do Tatara. Tatar prima tu loptu. Kreće u dribling, ali na kraju izgubio. 75. minut je. I ovo može biti opasno. Sjajno izašao golman Spasojević. Ispriječio 100% šansu njemačkih boraca. Teodoros će izvesti taj aut. Teodoros prema Oliveru, ali Pavićević oduzima loptu i šalje ka Tataru. Mislim da se to 8. minut je. Dolje potpuno sam Steven, centrira Steven, lopta dolazi do Olivera, Oliver šutira, brani se Budućnost, sjajno je to odradio Spasojević, ponovo stativa, koliko samo sreće za Budućnost. Već druga 100% šansa i spašava stativa. Koliko sada sreće ovdje za Budućnost, ali lopta na kraju do Tanaskovića. Tanasković je sačekao Šćepanovića da prođe. Odlično je bilo, Šćepanović je bio izblokiran. Na kraju je nekako to odbranio komand njemačkih boraca. Pećnik. Pešnik centrira do Petrovića, Petrović do Tatara. Tanasković je pokušao polu makazica, ali brži je bio odbrambeni igrač njemačkih boraca. Krenuo je glavom da skine loptu sa noge Tanaskoviću. Zaista hrabro. Zorski dominantni u skoku večeras od napadača njemačkih boraca. Šćepanović je gore vidio Tatar, ali bi izblokiran, opasno je, ali ja, šta radi? Šta radi golman Budućnosti? Pa ovo je nevjerovatno. Ovo je nevjerovatno, samo kakav je to golman, kakav biser ovoga meča. Moramo pohvaliti, naravno, pored sjajnog napada, ali moramo pohvaliti golmana Budućnosti. Svi znaju ko je dao gol, ali na kraju većina ne zna da je golman taj koji je zaslužan za pobjedu. Isto koliko i svi ostali, pa čak možda i više. Pešnik ponovo manja komunikacije s Tanaskovićem, ali ponovo Pešnik dolazi do lopte. Slična situacija kao malo prije, centrira, Bajović ulazi. Kakva sad obrana njemačkih boraca, ponovo Bajović lopte. Šta se sada tačno desilo, bio je ofsajd u dolje. Igraš sa brojem 5, nisam siguran ko je u pitanju. Sada na drugoj strani
mali offside, ali vidio je to arbitar. Čudna taktika sada njemačkih boraca. Možda da pokušaju Tatara, dosta je brz, ali na kraju Bajović prema Tataru, ali nije Tatar došao do te lopte. Mandić, Sorski. Mandić dolazi do te lopte, sjajan pas Mandića za Bajovića. Šćepanović je to propustio. Puštena je prednost, Bajović je odložio Tataru koji je postigao gol, lakši dio odradio Tatar ovdje, pogledajte sjajno samo kako je Mandić pronašao Bajovića. Bajović je vidio da izlazi golman njemačkih boraca, dodao je pas Tataru, bio u tom trenutku Bajović fuliran, ali sudija je puštio prednost i sada sigurna tri boda za budućnost. Vidit ćemo stanje na tabeli ubrzo. 90. minut. Treba sada na drugoj strani još jedan gol glavom. 4-2, ali nažalost po njemačke borce trebalo bi im čudo da izjednače, pobijediti u normalnom vremenu do 90. minute čak i nemoguće. U regularnom vremenu, izvinjavam se. 91. minut. 4 minuta sudijske nadoknade. Šćepanović sjajno postavljen za Tatara. Sjajan dribling Tatara. Tatar do Bajovića. Izašao je, bio golman njemačkih boraca. Možda je mogao da ga lobuje Bajović, ali izgubio je taj duel. Turkić vodi 1-0 u 60. minut. Old school, 2-0 poluvrijeme, ali evo sada prilike za peti pogodak. Bajović dolazi do, dovodi budućnost do vodstva od 5-2 u zadnjoj minuti sudijske nadoknade. Sjajno izdanje budućnosti, možda je ovo bilo možda je ovako izdanje trebalo bude u prvom meču, ali kao što znate u fudbalu se vazda događaju ovakve stvari. 14 šuteva njemačkih boraca i samo 2 pogotka. Svaka čast momčadima budućnosti na ovom odigranom meču. Zapratite nas na našem YouTube kanalu, na Instagramu Budućnost eKodio i pratite kada su sljedeće utakmice. Vidimo se u petak u 22 časa.